46. Top 10 zanimljivosti. Ovo sigurno niste znali o Beogradu. Izvor Telegraf preuzeo Čedo Lazić. Prvo, u Beogradu i dan danas postoje ostaci antičkog grada. Savremeni Beograd počiva na mnogim ostacima nekada moćnog Singidunuma. Prve temelje ovog grada postavili su Rimljani u prvom veku pre nove ere, a do danas skoro da ne postoje lokacije u starom delu Beograda koje ne kriju ostatke iz rimskog perioda. Drugo, podzemne vode. Na značajnom području Beograda procijenjeno je da teče najmanje 9 reka, potoka, a ima i nekoliko živih izvora. Jake struje podzemnih voda u prošlosti predstavljale su poseban izazov graditeljima mnogih zgrada u srcu naše prestonice. Na potezu od Trga Republike do Slavije oduvek je bilo incidenata sa podzemnim vodama, a stručnjaci procenjuju da je nakon prokopavanja Terazijskog tunela nivo podzemnih voda podignut za čak 3 metra, pa su mnogi objekti morali da uvedu poseban sistem pumpi za drenažu. Mnogi potoci koji su nekada tekli na području Beograda danas su zarobljeni u kanalizacionim cevima i kolektorima. Treće, pećina u centru grada. Ispod crkve Svetog Marka na Tašmajdanu nalazi se šalitrena pećina odakle se još u rimsko doba vadio kamen koji je korišćen u različite svrhe, a najčešće za pravljanje sarkofaga koji su kasnije iskopavani na različitim lokacijama u Beogradu. Četvrto, dubine rimskog bunara. Rimski bunar jedna je od najvećih turističkih atrakcija za koju su vezane mnoge legende što ovu građevinu čini još interesantnijom. Do dna bunara i nazad vode 212 stepenika složenih u dve spirale, tako da se oni koji silaze i oni koji se penju ne susreću i ne smetaju jedni drugima dok nose teške sudove sa vodom. Inače, bunar je dubok čak 62 metra, što je za 10 metara niže od najniže tačke u Beogradu. Peto, najveći centar masona. Piramida, jedno od osnovnih obeležja masona, nalazi se na mnogim fasadama, ali i na mnogim grobnicama. U obliku piramide izgrađena je grobnica Branislava Nušića, dok na grobnici Vojvode Mišića također postoji masonski simbol u vidu grane akacije, koja ima izuzetno jaku simboličnu vrednost kod masona. Šesto, prva kafana u Evropi. Po rečima istoričara, prva kafana u Evropi otvorena je na Dorćolu davne 1522. godine. U tom objektu služila se samo crna kafa, pa postoji pretpostavka da je reč kafana tako dobila i naziv. Sedmo, hrabrost. Za vreme Drugog svjetskog rata Beograđanin Miladin Zarić je 20. oktobra 1944. godine sprečio Nemce da miniraju stari Savski most. Herojski podvig je učinio da prilikom povlačenja Nemaca ovo bude jedini veliki most u Evropi koji je izbjegao rušenje. Osmo, prvi grafiti u Beogradu. Sovjeti koji su tražili i deaktivirali mine koje su ostale nakon povlačenja nemačke vojske u Drugom svjetskom ratu, bezbedne objekte su obeležavali oznakom provereno Mainnet, što se smatra začetkom grafita u Beogradu. Drugi potencijalno opasni objekti u to doba bili su zazidavani, pa je na taj način ostalo dosta tajni i neistraženih gradskih priča. Deveto. Najveća pravoslavna građevina na Balkanu. Hram Svetog Save na Vračaru jedan je od najpoznatijih simbola Beograda. Ukupna visina hrama iznosi 82 metra, kupola mu je visine 70 metara i ima pozlaćeni krst od 12 metara, čime zauzima status najveće pravoslavne građevine na Balkanu. Deseto. Beograd u video igrama. Beograd se pojavljuje u popularnoj računarskoj videoigri Battlefield 2142 koju pravi EA Games. Teren na kome se igra je mapa Beograda i predstavlja Evropsku uniju koja se bori protiv panazijskih jedinica nakon velikog futurističkog ledenog doba. U igri Half-Life 2 zgrada Narodne skupštine Republike Srbije je adaptirana u grad City 17 u kojem se odigrava radnja ove igre. Zgrada se u igri zove Overwatch Nexus. Također, spomenik knezu Mihajlu Obrenoviću pojavljuje se u istoj igri.